Danas, kao i prethodnih nedjelja, opozicioni poslanici Jelena Trivić i Draško Stanivuković organizovali su performans, čitanje, kako tvrde, istinitih, a neobjavljenih vijesti ispred zgrade RTRS-a. Napravili su pregled sedmice i izdvojili najvažnije vijesti. Prve minute bile su rezervisane za Prointer, IT firmu u kojoj je zaposlen sin člana predsjedništva BiH Milorada Dodika. Poslanik PDP-a tvrdi da se iza aplikacije e-beba kriju mutne radnje. Ovo još jedan u nizu više desetina tendera koje svakodnevno dobija ova firma. Šta stvarno u jednoj aplikaciji, u jednom softveru košta 800.000 maraka? Mi nismo dobili odgovor, a ministar Rajčević ćuti. Iako mi opet i ovim putem postavljamo pitanje. Da li je stvarno od svih pronatalitetnih mjera, povećanja materinskih dodataka, dječjih dodataka i svih drugih stvari, stvarno prioritet jedna aplikacija od 800.000 maraka gdje treba da zaradi jedna Prointer firma, znamo da nije. Pod velom plemenitih ideja krije se njihova ekstra zarada i ekstra dodatni profit. Budući da direktor RTRS-a Draško Milinović nije došao, iako je, kako kažu poslanici PDP-a, bio pozvan kao gost u istinite, a neobjavljene vijesti, pojavio se drugi gost, a to je Jagnje, koje je doveo predsjednik mladih PDP-a u Banja Luci Ivan Bekić. Podsjetio je na najavu člana predsjedništva BiH Milorada Dodika da će lokalne izbore u Banja Luci dobiti šatorima, te da je za tu vrstu priče rezervisao sav Jagnjići i Praseći fond. Zato smo mi doveli sada jednog jagnjića, a vidjet ćemo šta ćemo idući put dovesti i hoćemo li dovesti. Na taj način on je ponizio i obezvrijedio sve građane Republike Srpske. Jedan domaćin od kojeg smo posudili ovu ovcu se bolje ponaša prema ovoj ovci nego Milorad Dodik prema građanima Republike Srpske. Jelena Trivić je podsjetila i na dešavanja na poslednjoj posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Slični zaključci su, kaže, već jednom viđeni. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je i 2009. godine zaključke slične onima koji su usvojeni u noći sa ponedjeljka na utorak. I tada su SNSD i njihovi koalicioni partneri pozivali da se preispitaju prenesene nadležnosti, da se odbace bonska ovlašćenja i da se insistira na zatvaranju kancelarije visokog predstavnika u BiH. Međutim, od 2009. godine do danas vlast ništa nije konkretno učinila u postizanju ovih ciljeva. Poslanici PDP-a kritikovali su i potez grada Banja Luka koji će, kako kažu, povećati budžet 190.000 maraka kako bi se sredio trotoar ispred Palate Republike Srpske. U narednim vijestima koje će biti emitovane za 7 dana poslanici opozicije bavit će se problemima građana, odnosno čitaće pisma koja im, kako kažu, svakodnevno donose građani.